Odbojkašice gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazeve u martu ove godine ponele su titulu najboljih u Srbiji na školskom državnom prvenstvu i tako se plasirale na svetski šampionat koji se od 19. juna održava u Brazilu. 9 odbojkašica, profesorka fizičkog vaspitanja Ivana Marković kao trener i direktor gimnazije Miroslav Marković kao šef delegacije iz Srbije čine odabranu ekipu koja je spremna za dalek put, nova nadmetanja i nove medalje. Dalje. Nadam se da ćemo osvojiti to zlato i da ćemo doneti još jedan trofej našoj školi. Moram te pitati kakve su devojke u ekipi? One stvarno su dobre, stvarno sve su super. Mislim da nas krasi ta uigranost zato što skoro sve devojke koje se takmiče igraju u istom timu, to jest igramo zajedno u ekipi i dobra energija i to što smo dobro međusobno, dobro se poznajemo i družimo. Nakon dvodnevnog leta staropazovačku ekipu u Brazilu očekuje žreb i raspored takmičenja u kome učestvuje čak 19 reprezentacija. Foz do Iguazu je grad domaćin u kome će takmičenje trajati do 27. juna. Svi su srećni, jedva čekamo, prosto ne možemo da verujemo. Ja mislim da je to taj osjećaj. Tek kad uđemo u avion možda da ćemo biti svesni svega toga. Jesu li spremne za ovako veliko takmičenje? Pa jesu, oni imaju dosta iskustva, redovno treniraju, imaju naporne, teške treninge, dosta rade u svojim klubovima, rade na sebi, tako da su stvarno zaslužile i spremne su i psihički i fizički za ovakav vid takmičenja. Osim Saveza za školski sport, najbolje gimnazijalke u državi imaju ogromnu podršku opštine Stara Pazova, lokalne turističke organizacije kao i klubova u kojima treniraju. Titulu najboljih odbojkašica na svetu devojke iz gimnazije su ponele i 2018. godine, kada su u Češkoj postigle istorijski uspeh. Ova generacija sjajnih odbojkašica je uverena da iz Brazila, osim lepih uspomena, mogu doneti i titulu najbolje školske ekipe na svetu.